Papa Pontijan. Pontijan je bio papa čiji je pontifikat trajao od 21. jula 230. do 28. septembra 235. Njegova biografija vrlo je oskudna. Za istoriografiju Rimokatoličke crkve, on je prvi rimski episkop o kome piše Anuario Pontificio, koji počeo od njega da je datume posvećenja rukopolaganja rimskih episkopa. Pontijan je prema ovom izvoru rukopoložen 21. jula 230. godine, a 28. septembra 235. prisilno je smenjen i osuđen na prirodni rad u sardinskim rudnicima. Kaznu je služio sa Hipolitom, svojim teološkim protivnikom sa kojim se izmirio. Kazna je usledila po odluci imperatora Maksimina Tračanina, za razliku od drugog dela vladavine prethodnog cara Aleksandra, koga je sam ubio. Ovaj car je pokrenuo žestoku kampanju progona, suđenja i likvidacija prvenstveno protiv više klera. Za Pontijana nekoliko istoričara tvrdi da je postupio isto kao i Kliment I kada je odlučno izrekao svoju nepokornost Grande Rifluto, osuđujući sebe na neku vrstu abdikacije i određivanje svog naslednika. Umro je 237. godine, iste godine kada je umro i Hipolit. Fabijan, novi episkop Rima, preneo je njihove posmrtne ostatke u Rim i sahranio ih na groblju Svetog Kalista.